Košarac je ocijenio izuzetno korektnim današnji sastanak na kojem je, kako je rekao, potvrđena potreba da se implementira volja birača kako u Federaciji, tako i u Republici Srpskoj. Izborna volja građana Republike Srpske, SNSD i tradicionalni koalicioni partneri, što potvrđuje broj mandata i u predstavničkom domu i u Domu naroda i predsjedništvu Bosne i Hercegovine s jedne strane i naravno s druge strane poštovanje volje Bošnjaka kad je u pitanju broj mandata koji ima SDA i kapacitete koji ima u drugim organima na zajedničkom nivou i naravno poštovanje i poštivanje kapaciteta hrvatske komponente koja također ima vrlo vidljive svoje mandate u svim nivoima vlast na zajedničkom nivou. Stanovište SNSD-a je naglašava Košarac da se treba prestati sa uslovljavanjem. Ističe da je prošao rok upotrebe onih koji se iz Republike Srpske sada nalaze u Savjetu ministara BiH. U protivnom i mi ćemo tražiti, kada kažem mi, mislim iz SNSD-a, druge modele za političke utakmice s onima koji uslovljavaju implementaciju volje birača u ovoj zemlji i, rekao bih, osporava ulazak izabrano legitimnih predstavnika Republike Srpske na zajednički nivo. Razgovaramo definitivno o modelu i strukturi budućeg savjeta ministara po modelu 1, to je predsjedavajući koji dolazi iz Republike Srpske i mi ostajemo pri stavu da 3 moraju biti iz Republike Srpske, iz srpske komponente, 3 iz bošnjačke i 3 iz hrvatske. Nemamo identična stajališta po tom pitanju, ali SNSD ostaje pri svom stavu da o tom modelu nema rasprave i da to bude 1+3 kad je u pitanju Republika Srpska. SNSD i SDA danas nisu vršili raspodjelu mandata po resorima, jer to ne bi bilo korektno zato što nije uključen i treći partner, ističe Košarac. Da je vama važno o tome uključiti trećeg partnera i smatramo da budući format sastanka, da li na nivou lidera ili na nivou delegacija, mora biti format koji će biti finalna verzija pred ono što će se verifikovati kroz zajedničke organe prilikom izbora i predsjedavajućeg savjeta ministara i cjelokupnog savjeta ministara. Košarac je ponovio stav svoje stranke da poštuje stav institucija Republike Srpske i rezoluciju o vojnoj neutralnosti, a Osmanović odgovara. Najviše smo vremena potrošili iznoseći argumente da je neophodno poštovati ustav ove zemlje, zakon ove zemlje i da se treba shvatiti kao tehničko pitanje dostavljanje prvog nacionalnog godišnjeg plana i da su organi države Bosne i Hercegovine preuzeli tu obavezu. Nismo imali, da kažemo, razumijevanja u punom kapacitetu sa druge strane i to je pitanje ostavljeno da se poslije o njemu raspravlja. SNSD sutra neće prisustvovati hitnoj sjednici predstavničkog doma parlamenta BiH. Mi danas još uvijek ne znamo ko je pozicija, a ko opozicija. Iz tog razloga argumenti jesu na našoj strani da apsolutno nema potrebe da prisustvujemo sjednici.